Aleksandar Vučić je ujedno izrazio zahvalnost toj zemlji na prijateljskom odnosu i principijelnoj podršci teritorijalnom integritetu i suverenitetu Srbije, kao i tokom glasanja na Generalnoj konferenciji UNESCO o prijemu takozvanog Kosova u članstvo te organizacije. U razgovoru je ocenjeno da će protokol o saradnji koji je potpisan pre dva dana u Minsku tokom zasedanja Međuvladine komisije za trgovinsko-ekonomsku saradnju doprineti rastu trgovinske razmene dveju zemalja, proširenju ekonomske saradnje i podstaći međusobne investicije. Premijer je preneo zahvalnost Belorusiji na tome što je otvorena za kompanije iz Srbije, kao i što se zalaže za to da tržište Evroazijske ekonomske unije bude pristupačnije za izvoz srpskih proizvoda. Na sastanku su kao oblasti koje pružaju najveće mogućnosti za unapređenje saradnje izdvojene mašinska i automobilska industrija, poljoprivreda, hemijska i farmaceutska industrija, kao i građevinarstvo. Istovremeno, postignut je dogovor o tome da se što pre počne sa realizacijom predloženih projekata, poput zajedničke proizvodnje vatrogasnih vozila, traktora i autobusa.